U organizaciji stranke Demokratske akcije Sandžaka u subotu je u Novom Pazaru održana protestna šetnja pod nazivom Za sigurnu budućnost Sandžak se budi. Na poziv stranke Demokratske akcije Sandžaka održana je protestna šetnja u Novom Pazaru pod nazivom Za sigurnu budućnost Sandžak se budi. Na transparentima su poruke 1 od 100, 1 od 5 miliona, jednakost pred zakonom, autonomija Sandžak i slično. Okupljeni građani su na ovaj način hteli da izraze svoje nezadovoljstvo, ali i da daju podršku protestima širom Srbije. Mi protestujemo protiv tolerantnog odnosa srpskih državnih organa prema zločinima nad Bošnjacima. Srpska skupština, srpska vlada i srpski predsjednik negiraju zločin genocida nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini i masovne zločine nad Bošnjacima Sandžaka, u Sjeverinu, Kukurovićima, Štrpcima i druge zločine čije su žrtve Bošnjaci Sandžaka, čime se kod Bošnjaka stvara objektivan osjećaj nesigurnosti. U protestima je učestvovao i osnivač i predsednik SDA Sandžaka Sulejman Ugljanin, zajedno sa drugim funkcionerima stranke, ali niko od njih se nije obratio okupljenima. Na ovaj način građani su izrazili nezadovoljstvo i zbog, kako su naglasili, diskriminacije nad Bošnjacima u Sandžaku pri zapošljavanju u tužilaštvu, sudstvu, policiji, zbog suspendovane vladavine prava, zbog nerešenog statusa Sandžaka, kao i zbog toga što Bošnjacima nije rešeno stečeno pravo naroda.